Sportske igre mladih u Novom Pazaru, devete po redu, na terenima sportsko-rekreativnog centra okupile su oko 1000 učesnika koji su se nadmetali u fudbal, uličnoj košarci, atletici i mešovitoj igri između dve vatre, ali i kroz dve sportske ekološko-edukativne radionice. Novopazarska epizoda regionalne manifestacije, koja se priređuje 26. puta u Srbiji, ima svoje deveto izdanje, otvorena je paljanjem plamena sportskih igara mladih, što je učinila atletičarka Saima Murić, zajedno sa predstavnicima grada, gradskih sportskih institucija i mladim sportistima. Novi Pazar je grad dece, grad sporta i grad tolerancije. Upravo ono, stojim iza tih reči, svi bi u nekom trenutku trebalo da dođemo malo u Novi Pazar, da vidimo kako sve to funkcioniše, jer u krajnjem slučaju misija sportskih igara mladih jeste spajanje dece regiona, da ih učimo da treba da budete dobri sportisti, međutim mnogo je važnije da postanete dobri ljudi. U malom futbolu u konkurenciji 2011. i mlađih godišta pobedio je Nacional ispred Kervera i trećeplasiranog Rudara iz Kosovske Mitrovice, dok je Coca-Cola kup u malom futbolu kod dečaka rođenih 2006. i mlađih pripao kadetima Novog Pazara, a drugo i treće mesto osvojili su Novi Pazar 2007. i osnovna škola Stefa Nemanja. Ulični basket u kojem se nadmetalo 2007. godište i mlađi u muškoj konkurenciji protekao je u znaku Džajkula. Na drugoj i trećoj poziciji završili su Bešiktaš Akademija i Pazar Winner 1, dok je kod devojčica triumf ostvarila ekipa pod nazivom Šumahere ispred Mahira i Pazar Winnera 1. Kada je u pitanju atletika, kod takmičara i takmičarki rođenih 2011. i 2012. godine najbolji su bili Savo Dimitrijević, Luka Belojica i Ahmed Đakovac, odnosno šampionka Ajša Ikić, Medina Mekić i Fatima Dubljak kod devojčica. Također u atletici u nadmetanju 2013. i mlađih godišta kod dečaka je pobedio Alen Sejdović, dok su drugi i treći bili Ahmed Zukorlić i Fatih Halibašić, a u ženskoj konkurenciji dominirala Esma Jahović ispred drugoplasirane Merijem Binjoš i Amine Prtinac. U mešovitoj igri između dve vatre kod 2011. godište i mlađih na pobedničkom postolju tim redosledom našli su se kenguri, mambe i orlovi. U dve godine mlađem uzrastu slavili su zmajevi koje su pratili Halifa 1 na drugom i Halifa 2 na trećem mestu. Sportska ekološko-edukativna radionica Zero Waste pripala je Dream Teamu, dok su poligon osvojile odbojkašice. Ovaj rekreacioni centar, ono što kažu, treba koristiti maksimalno ove sportske terene i ovu sportsku infrastrukturu. Redko može da se pohvali bilo koji grad u Srbiji. I velika je čast i zadovoljstvo i nadamo se što više ovakvih manifestacija, da što više dece uzme učešće, pre svega da se oni kroz sport tu takmiče, a i kroz sport steknu nova prijateljstva. Sam slogan igre su zakon, želimo da, da kažem, na maksimalan način ispoštujemo, želimo da ovu mlađu uzrast, mlađe generacije animiramo da što u većem broju se uključe, da se bave sportom, odnosno svim granama sporta, na maksimalan način. Hoćemo li da trčimo štafetu? I da izrastaju u zdrave ličnosti kroz bavljanje sportom. Ja mogu slobodno ovom prilikom se pohvalim. Zaista je došao veliki broj omladine, odnosno dece mlađih uzrasnih kategorija koji su spremni da se takmiče. Svi su sa osmehom. Baš su me obradovali tom pozitivnom energijom. Pružili smo im najbolje terene danas za takmičenje. Novi Pazar će 14. juna biti domaćin regionalnog takmičenja sportskih igara mladih na nivou Srbije, dok će državno finale u tri grupe biti održano u prvoj polovini jula u Vrnjačkoj Banji.